Za sufinansiranje dva ekološka projekta na teritoriji Kraljeva tokom ove godine Ministarstvo zaštite životne sredine ukupno će izdvojiti 4 miliona dinara, a lokalna samouprava 1,3. Prvi projekat odnosi se na pošumljavanje javne zelene površine u gradskom jezgru na levoj obali Ibra, popularne gradske plaže koji Kraljevčani koriste za aktivnu i pasivnu rekreaciju. Drugi projekat podrazumeva sprovođenje subvencija za zamenu kotlova na čvrsta goriva u individualnim ložištima, kotlovima na gas i pelet. Sekretarijat energetske zajednice pokrenuo je postupak za rešavanje sporova protiv više zemalja regiona Zapadnog Balkana zbog neispunjavanja njihovih gornjih granica nacionalnih planova za smanjenje emisije NERP za 2018. i 2019. godinu. Protiv Srbije postupak je pokrenut zbog problema sa poštovanjem gornje granice za emitovanje sumpor dioksida. Milijarder Clemens Tönnies, izvršni direktor i vlasnik nemačkog giganta mesne industrije Tönnies, navodno razmatra prodaju porodičnog biznisa. Tönnies priprema pokretanje postupka prodaje za 50-godišnju postojanja kompanije. Srpskoj javnosti je postao poznat nakon najava da bi mogao da otvori fabriku mesa u Srbiji, a nakon letošnjeg korona skandala pretvoren je u javnog negativca. Podsjetimo, nemačke vlasti su krajem juna naložile zatvaranje pogona za pakovanje mesa, kada je 1553 radnika testirano i bilo pozitivno na COVID-19. U međuvremenu u Srbiji se godinama čeka na dolazak Tönniesa, jer se državno poljoprivredno zemljište u Banatu još uvek čuva za njega i investitore slične njemu i koje poljoprivrednici koji žele da rade ne mogu da zakupe tako lako. Visoko kvalifikovani radnici zemalja Zapadnog Balkana, među kojima i agrarne struke, su oni koji imaju najviše koristi od nemačkog zakona o migraciji kvalifikovanih radnika u Nemačkoj. Navodi se na portalu schengenvizeinfo.com. Nemačke vlasti su uspele da od 1. marta do decembra prošle godine odobre preko 30.000 viza kvalifikovanim specijalistima i pripravnicima iz trećih zemalja. Kako je potvrđeno u Nemačkom saveznom ministarstvu spoljnih poslova, ukupno 2024 državljanina Srbije uspelo je da dobije vizu za Nemačku da bi tamo živeli i radili u svojoj struci. Profesor Ekonomskog fakulteta u Beogradu Dejan Šoškić i bivši direktor Narodne banke Srbije ocenio je da je čak i kada bi krave prestale da daju mleko, šteta od zatvaranja privrede ne bi mogla da iznosi 190 miliona evra dnevno, kako tvrdi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. U intervju za novi broj Novog magazina Šoškić je ocenio da je reč ili o grešci ili o svesnom iznošenju neistina i manipulaciji. Evropska komisija usvojila akcioni plan razvoja organske proizvodnje. Cilj plana je da organska proizvodnja dostigne 25% obradivih površina u Evropskoj uniji do 2030. godine. Ovim dokumentom obuhvaćen je i porast udela organskog ribarstva.